Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite novosti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas obilježavaju slavu Sveti Luka, u narodu poznatu kao Lučindan. Sveti Luka je jedan od četvorice evanđelista, a na molbu hrišćana napisao je evanđelje oko 60. godine. Praznik je u narodu poznat kao Lučindan i česta slava srpskih pravoslavnih porodica, a vjernici ga slave i kao iscelitelje i zaštitnika nekih zanata. Poštuje se i kao zaštitnik medicine i farmacije, bolnice i apoteka, ljekara, farmaceuta i bolesnika. Svetog Luku kao svog zaštitnika slave i obrazovne ustanove, među kojima je i Akademija Srpske pravoslavne crkve za umjetnost i konzervaciju. Sveti Luka rodom je iz Antiohije. U mladosti izučavao grčku filozofiju, medicine i živopis. Po mučeničkoj smrti apostola Pavla propovijedao je po Italiji, Dalmaciji i Makedoniji. Srpska pravoslavna crkva danas obilježava i Svetog Petra Cetinskog i Svetog Petra II. Tajnovidca Lovćenskog. Mitropolit Crnogorsko-Primorski, gospodin Amfilohije, služio je svetu arhijeresku liturgiju u Cetinskom manastiru. Svetom arhijereskom liturgijom, blagosiljenjem slavskog kolača i slavskom trpezom hrišćanske ljubavi, na Cetinju je danas proslavljen praznik svetog apostola i evanđelista Luke, svetog Petra Cetinskog i svetog Petra II. Tajnovidca Lovćenskog. Svetu službu Božiju u Cetinskom manastiru služio je arhijepiskop Cetinski, mitropolit Crnogorsko-Primorski gospodin Amfilohije. Sveti Petar Cetinski bio je mitropolit crnogorski, rođen je 1749. godine u selu Njeguši. Stupio je u monaški čin u svojoj 12. godini. Godine 1782. postaje mitropolit i gospodar Crne Gore. Sav svoj život, viteški i sveti, posvetio je svom narodu. Radio je na pomirenju zavađenih plemena i branio zemlju od osvajača. Proslavio se pobjedom nad Napoleonovom vojskom u Boki i Dalmaciji. Iako je bio knez, živio je kao prost monah. Upokojio se 31. oktobra 1830. godine. Njegove čudotvorne mošti počivaju u Cetinskom manastiru. Sveti Petar II. Cetinski pustinjak i lovćinski tajnovidac, koji je u svom predsmrtnom zavještanju zahvalio Gospodu što ga je na zemlji nad milionima i dušom i tijelom ukrasio, blagonadahnuto je izabran za nasljednika na tronu cetinskih mitropolita i crnogorskih gospodara. Rođen je 1. novembra ljeta gospodnjeg 1813. na Njegušima, a upokojio se 10. oktobra 1851. godine na Cetinju. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilo Vuksanović u izjavi za Srpsku naučnu televiziju kazao je da je Srpski nacionalni savjet osnovan onog trenutka kada se Crna Gora izdvojila iz zajedničke države kako bi se očuvao srpski nacionalni, kulturni, vjerski i jezički identitet Srba u Crnoj Gori. Govoreći o položaju srpskog naroda u Crnoj Gori, Vuksanović je kazao da se Srpski nacionalni savjet bori da preko svojih medija očuva ono što je prepoznatljivost srpskog naroda, koji je, kako je rekao, u ovom trenutku ugrožen državnim projektom asimilacije Srba u nacionalne Crnogorce. Mi se borimo protiv toga i do sada dosta uspješno, jer još uvijek nije postignuta ta nadpolovična većina, što bi to značilo da Srbi u Crnoj Gori jesu manjinski narod, što svakako nije, jer mi smo i sada po zvaničnim pokazateljima i jezička i vjerska većina u Crnoj Gori, a ja mislim i nacionalna, iako je zvanični popis pokazao da Srba u Crnoj Gori ima oko 30%, ali oni se na popisu izjašnjavaju pod velikim pritiskom, od toga im zavisi i radno mjesto i karijera i budućnost njihova i njihove djece i porodica i tako dalje, tako da borimo se da očuvamo ono što je tradicija i kultura srpskog naroda na prostoru Crne Gore. Govoreći o sistemu srpskih medija, Vuksanović je kazao da je Srpski nacionalni savjet formirao Srpski radio, Srpsku televiziju, magazin Srpske novine i portal Srpske elektronske novine. Možemo da se čujemo od Andrijevice preko Berana, Bilog Polja, Mojkovca, Kolašina, Nikšića, dijela opština Plužina i Šavnik, Podgorice, Danilograda, dijela opštine Bar i Cetinje, a sad imamo namjeru da proširimo svoju čujnost i na opštine Herceg Novi, Bar i Tivat i Pljevlja.
Znači, to je sad već u nekoj proceduri, već je konkurs objavljen, već mi pokušavamo da dobijemo te frekvencije i da se čujemo. To bi značilo da pokrivamo 90% prostora Crne Gore gdje dominantno živi srpski narod. A to je mnogo važno za nas. Znači, mi imamo jedan od najslušanijih radija u Crnoj Gori i dosta imamo svoje produkcije u radiju i tih emisija koje se bave zaštitom srpskog identiteta. Pogotovo je tu prepoznatljivi smo po srpskoj muzici, izvornoj muzici srpskoj i tako dalje. I vrlo smo slušani i u tom našem radu, kako koji dan sve više i više napredujemo i podižemo kvalitet tog našeg programa kada se tiče radija. Naš prvi medij je portal Srpske novine, koji je veoma popularan i to ne samo u Crnoj Gori, rekao je Vuksanović. Toga imamo i časopis Srpske novine, koji izlazi 15. dnevno, ali zbog finansijske situacije sada on izlazi jednom mjesečno i već je to dostiglo 90. broj. Znači, dosta imamo, već dosta dugo vremena izlazi i također je dosta popularan među srpski narod, mi u Crnoj Gori i šire, jer određeni broj primjeraka šaljemo i za Republiku Srbiju i za Republiku Srpsku. I dosta je kvalitetno štampana, kvalitetnog papiru, koloru. I nadamo se da će i taj časopis Srpske novine u nekom budućem vremenu još više spremuti pažnju na svoj kvalitet i tako dalje. To je vrlo važno za očuvanje tog našeg identiteta, ali najvažnije od svega ono što radimo u okviru medija je Srpska televizija, koja se emituje na čitavom prostoru Crne Gore preko dva kablovska operatera. Sad bismo trebali da se uključimo i na treći kablovski operater i da pokrivamo čitav prostor Crne Gore. Imamo ovdje, koristimo studiju u Beogradu, kod televizije Kopernikus. Oni su nam izašli veoma korektno u susret i za vrlo malu nadoknadu imamo mogućnost da svake nedelje snimamo jednu kontakt emisiju sa tim prepoznatim srpskim intelektualcima sa prostora Srbije, Beograda, Novog Sada i tako dalje, i da sve one aktuelne teme, dešavanja i ono što je bitno i što interesuje našu publiku predstavimo i u Crnoj Gori. Vuksanović je istakao da je Srpska televizija jedna od najgledanijih kablovskih televizija u Crnoj Gori i da upravo zbog tema koje obrađuje osvaja sve više simpatija među gledaocima. Proglašenjem konačnih rezultata parlamentarnih izbora ministrima koji su ispred opozicije bili u vladi izbornog povjerenja i zvanično je prestao mandat. To je predviđeno zakonom koji je omogućio stvaranje vlade izbornog povjerenja. Nakon što je Državna izborna komisija proglasila konačne rezultate, zvanično je prestao mandat predstavnicima opozicionih partija koji su postavljeni u ministarstvo i druge organe uprave, fondove, zavode i ustanove u skladu sa sporazumom o stvaranju uslova za fer i slobodne izbore. U vladu su ušli predstavnici tri opozicione stranke, Demosa, SDP-a i Građanskog pokreta URA, koje su imale za cilj da spriječe zloupotrebe državnog budžeta u svrhu izbora. Zakon nalaže da vlada donosi rješenje o razrješenju zbog prestanka funkcije 8 dana od prestanka funkcije. Međutim, to se ne odnosi i na ministre iz redova opozicije. Još početkom avgusta URA je napustila vladu, navodeći da je razlog kršenje jedne od glavnih odredbi sporazuma o stvaranju uslova za fer i slobodne izbore. Državna izborna komisija je proglasila konačne rezultate na burnoj sjednici koju su obilježile teške optužbe za falsifikovanje potpisa predstavnika izbornih lista. Opozicija, Demokratski front, Koalicija Ključ, Demokrate i SDP ne priznaju rezultate parlamentarnih izbora. Odbornica Demokratskog fronta Branka Bošnjak ocijenila je da su Podgorici potrebni vanredni izbori, jer je volja građana potpuno iznevjerena i trenutno vlast nema njihovo povjerenje. Izbori su dodatno ogolili činjenicu da je vlast u glavnom gradu potpuno nelegitimna. Opozicija je dobila preko 8.000 glasova više u odnosu na DPS i njihove koalicione partnere. Socijaldemokrate čak nisu prešli ni cenzus u Podgorici, kazala je Bošnjak.
Iz Demokratske Crne Gore saopšteno je da su rezultati parlamentarnih izbora najbolji pokazatelj da Podgorica ostaje opoziciona sredina. Ovog puta DPS je ubjedljivije nego ranije poražen. Svakom građaninu Podgorice bi trebalo da služi na čast to što DPS po broju glasova i mandata nikada nije bio pobjednik bilo kojih izbora u glavnom gradu, ali smo sigurni da nikome nije lagodno, nakon što je uvijek samo njima znanim mahinacijama i marifetlucima uz pomoć političke korupcije dolazila do većine, saopštile su Demokrate. Sa druge strane, predsjednik kluba odbornika DPS-a u Skupštini glavnog grada, Momčilo Vujošević, tvrdi da je DPS na parlamentarnim izborima u Podgorici ostvario odličan rezultat i dao odlučujući doprinos pobjedi partije na državnom nivou. Crnogorsko specijalno državno tužilaštvo odustalo je od optužbe za terorizam protiv 17 od 20 osumnjičenih srpskih državljana, objavile su Beogradske večernje novosti, pozivajući se na neimenovane izvore. Oni su bili osumnjičeni da su u izbornoj noći 16. oktobra planirali upad u zgradu državnog parlamenta i hapšenje premijera Mila Đukanovića. Prema saznanjima novosti, njima se na teret stavlja stvaranje kriminalne organizacije, dok se bivši šef žandarmerije Srbije Bratislav Dikić, Kristina Hristić i Aleksandar Sinđelić, koji je u bjekstvu, sumnjiče za terorizam u pokušaju. U nastavku slijede društveno-ekonomske teme iz Crne Gore. Vlada Srbije nastojeće da u narednom periodu ukine sve administrativne barijere koje postoje u odnosima sa Crnom Gorom, a među kojima je i neriješeno pitanje platnog prometa, kazao je srpski ministar privrede Goran Knežević. Prema njegovom mišljenju, ovim će se stvoriti uslovi za bolje i uspješnije ekonomske odnose dviju država. Knežević je istakao da ga iznenađuje što Srbija i Crna Gora imaju posredni platni promet koji godišnje uzrokuje značajne gubitke građanima i privredi. Za učenike osnovnih i srednjih škola u Crnoj Gori danas i sutra su neradni dani, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. Školskim kalendarom za 2016-2017. Godinu ministarstvo je predvidjelo odmor od dva dana nakon prvog klasifikacionog perioda, tako da će prvi radni dan đacima biti srijeda. Iz uprave policije je saopšteno da će njihovi službenici od sutra nositi nove policijske uniforme, shodno naredbi koju je MUP donio 30. septembra ove godine na osnovu člana 38 Zakona o državnoj upravi. Kako su naveli, uniforma je kvalitetnija, udobnija i funkcionalnija od dosadašnje, što će policijskim službenicima olakšati obavljanje redovnih i vanrednih zadataka i radnih obaveza u svim prilikama i vremenskim uslovima. Projekat je realizovan uz podršku resornog ministarstva i vlade. Montenegro Airlines od danas do 11. novembra u ponudi ima povratne karte prema evropskim metropolama po cijeni od 105 do 195 eura, zavisno od destinacije. U cilju produžetka sezone i promovisanja Crne Gore kao poželjne turističke destinacije, Montenegro Airlines i ove jeseni uvodi niz pogodnosti za putovanja po nižim cijenama. Tako se u periodu od 31. oktobra do 11. novembra mogu kupiti povratne karte sa taksama po cijeni od 105 do 195 eura, saopšteno je iz Montenegro Airlines. Tragovi najmanje tri lica nalaze se na oružju koje je pronađeno u blizini porodične kuće premijera Srbije Aleksandra Vučića, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, nakon što je završena DNK analiza tragova na ručnom raketnom bacaču, ručnim bombama i jednom od paketa municije. Nakon završene DNK analize, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović kazao je da je riječ o takozvanim miješanim tragovima, što u praksi znači da su tragovi jedni preko drugih i da je teško s preciznošću izolovati jedan DNK uzorak i koristiti ga za upoređivanje. Ono što može da se uradi je svakako da je upotrebom drugih istražnih metoda dođemo do uzorka koji može da bude poređen. Pa ako dođemo do takvog uzorka, da porodimo sa uzorkom koji smo pronašli, da kažem, parcijalnim uzorkom koji smo pronašli na oružju. Mi ćemo, kao što znate, učiniti sve što možemo. Dakle, to radimo zajedno sa svim bezbednostnim službama, što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, apsolutno posvećeno ljudi rade, kao i na svemu. Vještačenje će biti i dalje nastavljena, a Stefanović je istakao da neće biti lako riješiti ovaj slučaj. Veoma je malo verovatno, da ne kažem nemoguće, ali veoma, veoma malo verovatno da je neko u tom delu Jajinačke šume doneo to naoružanje samo da bi ga tu odložio.
nije logično ni po jednom parametru, niti je verovatno. Ministar unutrašnjih poslova Srbije je na sjednici Skupštinskog odbora za unutrašnje poslove istakao da je utvrđeno gdje je proizvedeno pronađeno oružje i gdje je oružje završilo. Ukoliko bi Srbija okrenula leđa Rusiji i uvela sankcije toj prijateljskoj državi, to bi bila potpuno porazna, gubitnička i, mogu slobodno da kažem, izdajnička politika. Tada bi se otvorila vrata i da Kosovo postane punopravni član Ujedinjenih nacija, poručio je vicepremijer i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Ako uvedemo sankcije Rusiji, time ne bismo uradili ništa protiv Rusije, već protiv Srbije. Na to ne pristajemo. Na kraju neka se izjasni narod na referendumu o tome šta se hoće, kazao je Dačić. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine uhapsili su po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine 10 osoba osumnjičenih za ratni zločin protiv čovječnosti počinjen nad Srbima, javlja FENA. Osumnjičeni se terete da su kao pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane, vojne policije, HVO-a i policijskih struktura ili kao stražari u logorima počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Orašja i okolnih mjesta od aprila 1992. do jula 1993. godine. Zemljotres jačine 4,3 stepena Richterove skale pogodio je u 10 sati i 38 minuta područje južno od Sarajeva. Prema prvim informacijama, epicentar je registrovan na oko 60 km od prestonice Bosne i Hercegovine, tačnije na području istočno od Mostara i sjeverno od Nevesinja. Podrhtavanje se osjetilo na širem području Hercegovine. Slijede informacije iz svijeta. Iračka vojska danas je ušla u 1/4 Mosula, uporište Islamske države, što je prvi put da su državne trupe ušle u taj grad posle dvonedeljnih borbi u okolnim oblastima s ciljem da odatle istjeraju ekstremiste, saopštio je oficir iračke vojske, a prenio Reuters. Plan je da iračke snage nastave sa napredovanjem u Karami. Španski konzervativni lider Mariano Rajoy položio je danas zakletvu pred kraljem Felipeom i postao premijer Španije. Time je okončan 10-mjesečni period političke krize. Libanski parlament izabrao je danas bivšeg vojnog generala i bliskog saveznika libanskog Hezbolaha Mišela Auna za predsjednika, čime je prekinut politički zastoj koji je trajao više od 2 godine. Nakon polaganja zakletve, Aun je rekao da će se boriti protiv terorizma dok ne bude iskorijenjen i da će sprečavati vatre iz Sirije i Iraka da se rašire po Libanu. Poslije najnovijeg zemljotresa koji je potresao centralne dijelove Italije, oko 8.000 ljudi zatražilo je pomoć od italijanske službe za civilnu zaštitu. Zemljotres se osjetio i na sjeveru i jugu Italije, kao i u susjednim državama Hrvatskoj, Sloveniji i Bosni i Hercegovini. Ovih dana su registrovane desetine slabijih potresa. Vrijeme u Crnoj Gori sutra. Pretežno sunčano uz postepeno povećanje oblačnosti tokom dana, a krajem dana ili tokom noći mjestimično kiša. Na sjeveru ujutru po kotlinama magla. Vjetar južnih smjerova umjeren do pojačan u sjevernim predjelima i na primorju na udare kratkotrajno i jak. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 12, a najviša dnevna od 7 do 19 stepeni. U Podgorici će biti pretežno sunčano uz postepeno povećanje oblačnosti, a tokom noći uslovi za kišu. Vjetar povremeno umjeren i južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna oko 17 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije.